أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Bismillahirrahmanirrahim. Ajet koji je Hazur proučio je iz sure Al-Hadž, ajet 42, koji znači: one koji, ako ih mi učvrstimo na zemlji, obavljaju namaz i daju zekat i naređuju dobro, a zabranjuju zlo, a kod Allaha je kraj svih stvari. Hazur kaže, ovi ajet znači kad ljudi poslije nemoći postignu moć i kada su jaki i kada im se njihovo stanje poboljša, kada slobodno mogu da obožavaju i prate svoju religiju, oni se tad ne predaju svojim ovosvjetskim željama. Oni obavljaju svoje namaze i posvećuju pažnju svojim namazima. Oni pune svoje džamije i služe čovječanstvo. Oni udjeljuju svoje bogatstvo siromašnim i onima koji su slabi i oni se boje Allaha. Oni se žrtvuju da bi njihova vjera se širila. Oni čiste svoje bogatstvo i imovinu tako što udjeljuju da se njihova vjera širi. U njihovom umu je uvijek da rade dobra djela, a također oni podstiču druge da rade dobra djela. I oni ispunjavaju dužnosti prema uzvišenom Allahu, a također ispunjavaju dužnosti prema Allahovim stvorenjima. Oni se klone loših stvari, loših dijela, a također pomažu drugima da ne rade tad loša djela. Zato što oni ovo rade da bi uzvišeni Allah bio zadovoljan s njima, onda uzvišeni Allah učini ta njihova djela da budu dobra. I učini i da imaju najbolje rezultate. Razlog ovome jeste jer uzvišeni Allah je onaj koji odlučuje o svemu. Onda šta god uradimo prema naređenjima uzvišenog Allaha, imajući strah u našim srcima prema njemu, onda zaista rezultat ovih dijela će
biti odličan. Onda ako mi svi budemo radili na ovaj način, onda uzvišeni Allah će podariti da mi budemo primaoci ovih blagoslova. Vi ste izgradili džamiju ovdje u Mahdiabadu. Slično džamija je bila otvorena u Fuldabadu nedavno. Uz Allahove blagoslove pod projektom 100 džamija u Njemačkoj, džemat je otvorio mnogo džamija. Mnogi članovi džemata udjeljuju puno za izgradnju ovih džamija, tako da oni mogu popraviti svoje standarde obožavanja prema naređenjima uzvišenog Allaha. Dolaskom iz Pakistana naše finansijsko stanje se poboljšalo. Ovo treba da usmjeri našu pozornost da trebamo da trošimo na Allahovom putu i da pravimo njegove kuće, a to su džamije, gdje možemo da dolazimo i da klanjamo naše namaze. Da klanjamo naše namaze u džamatu gdje će prouzrokovati takvu koncentraciju gdje ćemo da dobijemo blagoslove uzvišenog Allaha. Ovo je jedino da bi mi ispunili naše dužnosti prema obožavanju uzvišenog Allaha. Mi nemamo slobodu religije u Pakistanu. Tamo zakon države ne dozvoljava nam da izgradimo džamiju. I taj zakon nam također ne dozvoljava da možemo da slobodno da obožavamo, da bi ispunili naše dužnosti obožavanja prema uzvišenom Allahu. Ovdje mi izgrađujemo ove džamije da bi ispunili naše dužnosti prema uzvišenom Allahu. I Allah nas je finansijski blagoslovio. Svi trebamo da držimo ovo na umu. I onda mi ćemo također da ispunimo dužnosti prema Allahovim stvorenjima i mi to i radimo. Mi smo dali zakletvu obećanom Mesiji alejhi salamu, a to je bilo zakletva koja će da nam pomogne da popravimo naše duhovno stanje i našu vjeru. I naše džamije nam pomažu da obratimo pažnju na ovo. Onda svaki Ahmedi koji živi ovdje treba da je ovakvog razmišljanja i treba da ispuni ovo. Znači, ovo treba da bude u njihovim srcima, a njihova djela trebaju da ispune ovo. U drugom slučaju, izgradnje ovih džamija su bespotrebne. Svaki Ahmedi treba da zna da izgradnja džamije ne ispunjava njihove dužnosti. Ove dužnosti će biti ispunjene kad oni dobro razmisle i ispune dužnosti obožavanja, klanjanja namaza u tim džamijama. Kada oni uspostave svoje namaze i ispunjavaju ih u njima. Kada budu redovno dolazili i klanjali svoje namaze u džamatu, u džamiji. A njihova jedine misli će da budu u vezi uzvišenog Allaha u toku tih namaza. Ako njihove misli odu i razmišljaju u vezi nečega drugog, odmah će da ih vrate i da razmišljaju u vezi svoga gospodara. Svrha njihovih namaza će da bude ispunjena kada razume šta je uistinu svrha tih namaza. Da je nama data šansa da mi možemo da razgovaramo sa svojim gospodarom u toku tih namaza. Na nama nije samo da
se pokrećemo u namazu, da idemo na seđdu i da ponavljamo ove riječi na arapskom jeziku. Radije mi trebamo da razgovaramo sa našim gospodarom na naš maternji jezik. Mi trebamo da klanjamo te namaze kao da mi razgovaramo sa uzvišenim Allahom. Obećani Mesija a.s. je rekao, kvaliteti pravog vjernika su: pravi vjernik klanja svoje namaze na najbolji mogući način. Da iako nekada stanje njihovog namaza nije na najboljem stepenu, ali oni odmah to vraćaju kako treba da bude. On kaže, pravi vjernik se boji uzvišenog Allaha i on klanja svoje namaze. U ovakvom stanju osoba razvije razne stepene nervoze i straha. Znači, ovo i razne misli osobe jednostavno odvode naše misli koje bi trebale da budu u vezi uzvišenog Allaha. Ovo treba da nam pokaže da naš namaz, da taj stepen našeg namaza se spušta kad imamo ovaj strah i ove misli u našem namazu. Da bi popravili taj namaz, moramo odmah naše misli usmjeriti prema uzvišenom Allahu i tako mi popravljamo stanje naših namaza. Obećani Mesija a.s. dalje govori, ako je osoba pobožna, ona će postići da postigne svu ispravnost namaza. Iako njegova duša će ima razne misli i sve to, ali osoba koja je pobožna postiće pravi stepen namaza. To jeste, naš namaz će da ima manji nivo kada naše misli odu negdje drugo. Kako god, pobožnost će da nam pomogne da mi uspostavimo svoj namaz opet. Ovo znači uspostavljanje svojih namaza. On kaže, vjernik pokušava i radi sve što je moguće da bi uspostavio svoj namaz. Obećani Mesija kaže, ako osoba stvarno pokušava ovo, onda uzvišeni Allah će da uputi tu osobu kroz njegove riječi. Dalje on objašnjava šta je uputa. Uputa to će da ta osoba kad dostigne taj stepen, onda nema nikakvih prepreka da uspostavi taj namaz koji je nama propisan. Takvi vjernici ne gube koncentraciju u svojim namazima, da non stop sebe moraju podsticati da vrate svoje misli na uzvišenog Allaha. Kad ovi ljudi postignu uputu, onda ti njihovi namazi postaju njihova hrana. Postaju isto kao fizička ova hrana koja nam je potrebna, taj namaz je njihova duhovna hrana. Da jedemo vrlo je važno za naše fizičke sposobnosti. Slično, namazi postaju hrana za našu duhovnost. Obećani Mesija kaže, isto kao što osoba ne može da preživi bez hrane, život također nema smisla bez namaza i molitvi. Znači, on kaže, nije da namaz ih ostavlja u životu, već ostavlja njihov duhovnu tu hranu. Obećani Mesija kaže, ti ljudi koji su postigli i uspostavili svoje namaze, u njima oni osjećaju toliko zadovoljstvo kao kad usporedimo osobu koja je toliko žedna i dobije hladnu vodu da se napije
i to njegovo zadovoljstvo ta osoba u namazima osjeća. Znači, ako je osoba puno žedna i traži vodu i nađe, i na primjer kad je ta voda još hladna, taj osjećaj kad se napije vode koji dobije, tako je za vjernika koji postigne namaz. To je taj osjećaj. Obećani Mesija alejhi selam daje još jedan primjer. Kaže, ako je osoba puno gladna i kad jede osjeća to veliko zadovoljstvo zato što mu je Allah podario hranu, onda tako pravi vjernik koji klanja namaz osjeti slično zadovoljstvo poslije tog namaza. I ovakvi namazi su iskreni, istiniti i pravi namazi koji mi klanjamo i oni nam pružaju sreću i zadovoljstvo, a ne kao neki teret na nas. On je također naveo primjer da namaz za iskrenog i pravog vjernika je poput lijeka. I ako ne uzima taj lijek, onda osjeća nedostatak, ima stres. Slično kao ovisnik droge, ako nema to, osjeća bol, nervozu. Isto tako namaz treba za vjernika da bude. Ako ne klanja namaz, da se osjeća totalno grozno. A poslije namaza njegovo srce je obasuto velikim zadovoljstvom. Obećani Mesija kaže, nemoguće je opisati to zadovoljstvo koje osoba dobije kad klanja namaz ispravno. On kaže, pravi vjernik u toku namaza osjeća to zadovoljstvo. I zato klanja namaz na najbolji mogući način. On je rekao da namaz je put svakog napretka. I zato je rečeno da je namaz, da su to stepenice kojima mi ćemo doći do uzvišenog Allaha. Onda ako mi pravimo džamije, najveći cilj tih džamija je da dolazimo i da klanjamo ovakve namaze u njima. Onda cilj tih džamija i pravljenje njih jeste da napravimo ove stepenice koje će nas dovesti do uzvišenog Allaha i da dobijemo priliku da razgovaramo sa svojim Allahom. Nemojte da budete zabrinuti i da mislite kako ćete dostići taj stepen. Uzvišeni Allah nam daje upute za to. Hazur kaže, mnogi ljudi me pitaju i pišu meni da im je nemoguće da imaju koncentraciju u namazu. Lijek za to je da se non stop vraćate tu svoju koncentraciju u namazu. U vrijeme obećanog Mesije neki čovjek je rekao njemu da ja ne osjećam nikako zadovoljstvo u svom namazu. I da ga to previše muči jer je on prije u prošlosti osjetio to zadovoljstvo u svojim namazima. I on kaže, ja sam pokušao sve da uradim, ali ne mogu da odstranim to. Obećani Mesija mu je rekao, i ovo je također blagoslov od uzvišenog Allaha. I ako imate te misli u namazu i ako ne osjećate taj namaz, ali uzvišeni Allah nije dao da to predvlada nad njim. On se i dalje sjeća svoje zadovoljstva od prije. Obećani Mesija je rekao, kad osoba ne dozvoljava, iako to proživljava, ali ne dozvoljava da to zauzme mah, ovo je također stanje gdje ćete biti blagoslovljeni. Uzvišeni Allah je najmilostiviji i on će i ovo da blagoslovi. Kada obećani Mesija alejhi selam je rekao, kada osoba nije ni svjesna da radi loša djela i nastavi da ih radi, ali onda imamo ljude koji urade neke grijehe, ali njihova duša, taj dio duše koji nam govori da ne radimo to, ta osoba bude im teško i svjesni su svojih greški. Znači zapamtite, kad ste u tom stanju gdje vaša duša, i ako uradite grijeh, vi imate stid od toga i
kajete se, u tome Allah dželešanuhu će da vas blagoslovi. Osoba koja traži oprost od Allaha, ta osoba nije rob tih loših dijela. Znači, ta osoba konstantno traži oprost i ako pogriješi. Obećani Mesija alejhi selam je rekao ako osoba ima neke loše misli ili nešto uradi, ali i također traži oprost za to, ove osobe ne trebaju da budu zabrinute, već je obećani Mesija rekao na seđdi trebaju da non stop uče ja haju ja kajum bi rahmetike estaghit. Kako god zapamtite da nešto radite u žurbi je štetno. Ako neko želi da postane bez straha, da je neustrašiv, onda oni ne trebaju da žure, jer osoba koja žuri je kukavica. Kad je neko istrajan dugo vremena protiv šejtana, to onejača njega i na kraju on nas ostavi na miru. Onda uvijek ovo držite na umu da ništa ne trebate da radite u žurbi. I uvijek da se držimo uzvišenog Allaha i da mu non stop padamo na seđdu. Jednog dana šejtan će da odustane i da ode od vas. Ako je osoba uvijek u žurbi i ne uspostavi svoje namaze, onda šejtan zgrabi takvu osobu. Inače možemo da vidimo da su ljudi često u žurbi. Ako im odmah dove nisu uslišane, oni kažu da nema koristi od njihovih dova. Trebate da zapamtite, ako osoba samo traži ovo svjetske stvari, onda uzvišeni Allah ne odgovara na takve molitve. Nasuprotno, ako neko se moli da poveća svoje duhovno stanje i svoju vjeru i da uspostavi blizinu sa uzvišenim gospodarom, onda Allah postaje blizak s njima i ispuni također njihove ovosvjetske potrebe. Onda postoje specifični koraci kada se molimo uzvišenom Allahu i trebamo da pratimo ove upute. Kako je moguće da uzvišeni Allah na jednom mjestu kaže ud'uni astajib lakum, što znači molite se meni, ja ću vam odgovoriti vaše molitve. A s druge strane, kada njegove sluge se mole da on ne čuje njihove dove. Obećani Mesija alejhi selam je ovo objasnio da učimo salavate na časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je uključeno u namaze i naše molitve i oni su na arapskom jeziku. Ali nije zabranjeno da se molimo na svom materinjem jeziku. Uzvišeni Allah nam je dao molitve koje zahtijevaju našu koncentraciju i našu skromnost. Osoba treba da se moli sa skromnošću, sa mehkim srcem i sa bogobojaznošću. Da ja stojim ispred uzvišenog Allaha i tražim njegovu pomoć. Grijesi ovakvih ljudi su izbrisani. Uzvišeni Allah je rekao: Innal hasanat yudibnal sejiat. Zasigurno dobra djela odstranjuju loša. Značenje dobrih djela ovdje je da klanjamo i molimo se. Koncentracija i skromnost može se postići kada se molimo na svom materinjem jeziku. Znači, obećani Mesija alejhi selam nam je rekao da se molimo na našem materinjem jeziku također. Obećani Mesija je rekao neophodno je za nas da molimo one dove da učimo koje nas je Allah dželešanuhu podučio. Najbolja od njih je sura Al-Fatiha koja je kompletna molitva. U Fatihi uzvišeni Allah nas je naučio dovu ihdina sirat al-mustaqim. Uputi nas na pravi put. Značenje ove dove je veliko. Govoreći o ovome, obećani Mesija kaže kad farmer nauči kako se usjevi sade i sve u vezi farme, on je tada
upućen u tom smjeru. Znači kad on nauči kada se ore, kada se sjemenke stavljaju u zemlju, kada treba da se zaljeva, obećani Mesija kaže ta osoba je u svojoj profesiji na pravom putu. Slično trebamo da dovimo uzvišenom Allahu i kažemo: o moj Gospodaru, ja sam skrušeni i predani sluga tebi koji griješi. Molim te, uputi me. I tražite od Allaha za sve svoje potrebe koje su važne i koje nisu. On je taj koji vam može da ih da. Najpobožniji je od vas onaj koji se najviše moli. Isto kao kad prosjak kuca na vrata osobe koja je škrta i kuca svaki dan, ta škrta osoba jednog dana će se osjetiti postiđena i daće toj osobi koja prosi. Onda osoba koja traži od uzvišenog Allaha koji ima najveću milost i najdarežljivije, kako da ta osoba ne dobije od gospodara? Znači, onaj koji traži od Allaha dobit će. Drugo ime za namaz je molitva. Kao što Allah kaže: Udu'uni astajib lakum. Molite se meni i ja ću vam uslišati vaše molitve. On onda kaže: وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. A kad te moji robovi pitaju za mene, zaista sam ja blizu, ja odgovaram na molitvu molitelja kad me zove. Obećani Mesija kaže: neki ljudi sumnjaju u postojanje Boga. Kako god uzvišeni Allah nam kaže, kad osoba se njemu moli, da će on da usliša molitve te osobe i da je ovo dokaz Božijeg postojanja. Mnogi ljudi često govore da se mole puno, ali da njihove dove nisu odgovorene. Obećani Mesija kaže: ako stanete i zovete nekoga ko je daleko od vas, ta osoba će da vas čuje, ali možda vi tu osobu nećete čuti kad vam se bude odazivala ako imate problema sa sluhom. Obećani Mesija kaže: ali kako se približava i kako se ti neke stvari koje su blokirale da se čujete se sklone i vi ćete da čujete tu osobu. Što više budete se trudili da budete bliže uzvišenom Allahu, sve ćete više da ga čujete. Obećani Mesija kaže: ovaj dokaz je bio tu sa vama od kako je stvorena planeta i ljudi. A to je da uzvišeni Allah razgovara sa onim svojim izabranim slugama. Jer da ovo nije istina, onda taj koncept u vezi njegovog postojanja, on bi nestao sa ove zemaljske kugle. Znači, najveći dokaz njegovog postojanja jeste da mi smo u stanju da možemo da razgovaramo s njim. Dok god između vas i uzvišenog Allaha postoje te neke prepreke koje trebaju da se prevaziđu, nećete biti u stanju da ga čujete. Onda vrlo je neophodno da se sklone te prepreke koje stoje između čovjeka i njegovog gospodara. Uzvišeni Allah je rekao: onaj koji ide prema meni da uspostavi ovu vezu, uzvišeni Allah ide prema toj osobi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je ovo objasnio. On je rekao: kada sluga uradi jedan korak prema svom gospodaru, njegov gospodar 2 koraka ide prema njemu. A kada njegov sluga hoda prema njemu, uzvišeni Allah trči prema toj osobi. Onda, ako postoji ikakva prepreka, to je radi naše neke krivice. Onda je neophodno za nas da idemo prema uzvišenom Allahu i da se trudimo. Da bi našli njegov put koji ide prema njemu, mi trebamo njegovu pomoć. Ako tvrdimo da smo dali zakletvu obećanom Mesiji alejhi salamu, onda je neophodno da
uradimo sve što možemo, što je u našoj moći da dostignemo tu vezu sa uzvišenim Allahom. Nije dovoljno samo da se držimo jedne upute koju je obećani Mesija nam rekao i da pravimo džamiju i tako da bi mi rekli drugima o islamu. Mi moramo da pokušamo i da damo sve od sebe da postignemo sve što nam je uzvišeni Allah naredio. Osoba može da bude uspješna ako da svoj trud i kada dobije pomoć uzvišenog Allaha. Obećani Mesija a.s. je rekao, zapamtite, kada vi tražite oprost od uzvišenog Allaha, kada dajete svoj bejat, to donosi blagoslove. Dodatno ovome, ako osoba kaže i obeća da drži svoju vjeru iznad svega ovo svjetskog, to vas vodi na dalji uspjeh. Kada danete zakletvu, bejat, dobijate blagoslove. Ali kad date zakletvu da ćete držati svoju vjeru iznad svega drugoga, onda to je još veći blagoslov. Kako god, to nije u vašim rukama, već je samo možete to postići kada vam uzvišeni Allah pomogne. Kao što uzvišeni Allah kaže za one koji se trude da me upoznaju, sigurno će dobiti uputu prema našem putu. Obećani Mesija kaže, bez napora sjeme koje stavite u zemlju neće biti uspješno. Kada farmer usadi sjeme, a ništa drugo ne uradi što treba za to sjeme da poraste, niti ga zaljeva vodom, onda to sjeme neće dati nikakav plod. A i ako poraste malo, bit će vrlo slabo drvo ili biljka i brzo će da se osuši. Slično, ako na svaki dan sebe ne podsjetite da trebate da držite svoju vjeru iznad svega ovog svjetskog i ne molite se uzvišenom Allahu za njegovu pomoć, nećete dobiti nikakve blagoslove. Obećani Mesija a.s. kaže, bez Allahove pomoći ne možete postići promjenu u sebi. Da bi to postigli, morate non stop da se molite uzvišenom Allahu. Obećani Mesija kaže, lopov, kriminalac, ljudi zli, oni nisu uvijek u tom stanju da rade zlo. Oni nekada imaju savjest i osjećaju kajanje za svoja djela. Ovo nam govori da svaka osoba ima dobre misli nekad u sebi, ali vrlo je neophodna pomoć uzvišenog Allaha da bi mi postigli ova dobra djela. I radi ovoga sura Fatiha nam je 5 puta dnevno u namazima, na svakom rekatu nam je neophodno da učimo suru Fatihu. I znači toliko puta ponavljamo Iyake na'budu a Iyake nestaîn. To jeste da jedino se Gospodaru molimo i jedino od njega tražimo pomoć. Ovo usmjerava na 2 stvari. Znači da bi postigli dobra djela, to sve mora doći od uzvišenog Allaha. Osoba koja se samo moli, a ne radi nikakve napore ili nešto da to postigne, neće nikad biti uspješna. Jedino da se molite nije dovoljno. Znači moramo da radimo i da uložimo neki trud. Ako farmer posadi sjeme i ništa drugo ne radi, kako ta osoba da očekuje da ima ikakvih plodova? Ovo je praksa uzvišenog Allaha da mora da dođe trud. Ako neko usadi to sjeme i ništa drugo ne uradi, samo se moli za to sjeme, to neće biti dobar plod. Ako usporedite dvojicu farmera, jedan radi sve što treba da uradi za to svoje sjeme, on će naravno da ima velike
plodove. A ako drugi ne trudi se, naravno sada neće imati dovoljno ni da plati za porez. Ovo je slično i u vjeri. U vjeri imamo ljude koji su licemjeri, imamo vjernike, imamo onda ljude koji su pobožni kao stanje evlija, imamo učenjake, imamo vjerske vođe. Oni su znači svi ljudi, ali neki od njih su licemjeri. Dok s druge strane drugi su pobožni i dobiju status evlije, ljudi koji su sveti ljudi. I oni dobiju visoki stepen od uzvišenog Allaha. Neki klanjaju svoje namaze 40 godina, a ne vidimo nikakvu promjenu u njima. Niti oni dobiju ikakvu korist poslije njihovog posta. Poste Ramazan čitav mjesec, a ne dobiju nikakve koristi. I onda se vrate u svoju originalno stanje kao prije Ramazana. Mnogi govore da su pobožni i da mnogo godina klanjaju svoje namaze, ali oni i dalje ne dobiju Allahov blagoslov. Razlog za ovo je da oni klanjaju samo kao, to je neka kao ceremonija za njih. Ono kao to je običaj. Jedino mole u fizičkom smislu, a i ne razmišljaju o svome progresu i napretku. I uopšte se ne ispituju koji su grijesi koji su u njima. Niti se iskreno mole za oprost. Jedino možete tražiti iskreni oprost ako zaista znate svoje grijehe. I oni ostanu nepomjerni. To njihovo stanje nije nimalo različito od životinja. Ovakvi ljudi, njihovi namazi izazivaju kaznu uzvišenog Allaha i ne budu primljeni. Činjenica je da njihovi ti namazi se vrate i budu bačeni na njihova lica. Ispravna i pravi namaz i molitva daje unapređenje. Na primjer, ako je neko bolestan i ode kod doktora i doktor mu da neku terapiju 10 dana da koristi, ali njegovo zdravlje i dalje se narušava i onda nakon tih 10 dana ta osoba će početi da misli da li je ovaj lijek u redu za mene ako mi ne pomaže. Slično klanjati namaze samo na takav način nije u redu. I onda kad vidimo da nema promjene od njih, moramo promijeniti način našeg obožavanja. Moramo da razmislimo zašto naše molitve nisu odgovorene. Jer ako je uzvišeni Allah rekao da on odgovara na molitve onoga koji se moli njemu, ispravni namaz je onaj i ispravno obožavanje je ono kada se mi osjećamo da smo blizu uzvišenom Allahu. Obećani Mesija kaže namaz je oblik molitve. Svaku riječ koju kažemo u namazu je vrsta molitve. U toku namaza, ako naša srca nisu usmjerena na taj namaz, onda ta osoba treba da bude spremna na Allahovu kaznu. Jer onaj koji se ne moli, on traži Božju kaznu. Na primjer, vladar ili vlada, oni uvijek govore kao da će da uklone poteškoće tog naroda i da će biti milostivi prema tom narodu i da će da pomognu svim onim kojima je potrebna pomoć. I recimo onda osoba kojoj je potrebna pomoć prolazi kraj tih vladara ili vlade i nikada ne kaže meni je potrebna pomoć i tako dalje. Kako ta osoba da očekuje išta drugo osim svoje propasti? Isti je slučaj sa uzvišenim Allahom. On je uvijek spreman da čovječanstvu podari milost, ali uvjet je da mi tražimo od njega. Da bi naše molitve bile prihvaćene, mi moramo da budemo poslušni i da se mnogo molimo. Jer iskra
se samo desi kada kamen od kamen se udara. Znači kad postignete taj stepen, onda vaša djela, vaše molitve, sve će to da samo budu radi uzvišenog Allaha. I Allah će da im podari mir. Hazur kaže, zapamtite šta ste god postigli kad ste došli ovdje je samo radi Allahovih blagoslova. Jedino vam Allah može povećati ove blagoslove. Da bi ovo postigli, morate ispuniti vaše dužnosti prema uzvišenom Allahu i prema njegovim stvorenjima. Dobro analizirajte svoje stanje. Kakve su vaši namazi, kakva je vaša veza sa uzvišenim Allahom i kakvi su vaši napori da ovo postignete. Koliko ovo svjetskih stvari je između vas i vaših namaza. Radi ovoga zapamtite uvijek riječi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da razlika između vjerovanja i nevjerovanja jeste u namazu. Znači šta će da odredi između vjerovanja i nevjerovanja jeste namaz. Da li ste klanjali ili da li niste klanjali namaz. Ovo je nešto što stavlja strah u osobe. Jer rečeno je da je vjernik onaj koji je regularan u svojim namazima. U drugom smislu ne postoji razlika između vjernika i nevjernika. Uzvišeni Allah također je rekao osoba koja klanja namaz u džematu, negdje kaže se da je 27 puta više, negdje 25. Ako nemamo pravi razlog da radi neklanjanja u džematu, onda kakve blagoslove mi ćemo dobiti ako bez razloga ne klanjamo namaz u džematu? Onda ako smo izgradili džamiju, moramo da ispunimo dužnosti prema toj džamiji i moramo da povećamo standarde našeg obožavanja. Onda također moramo da udjeljujemo finansijski. Moramo da radimo dobra djela, da uzdignemo svoj moral, da pomognemo i drugima da rade dobra djela. Moramo da se klonimo sve što je zlo u našem društvu i da zaštitimo druge od toga. U drugom smislu, naša zakletva, naš bejat će samo da budu riječi. Imajte na umu riječi obećanog Mesija alejhi selama kad kaže naš nijet mora da bude isti sa nijetom uzvišenog Allaha. Znači naše namjere iste da budu sa namjerama našeg gospodara. Znači da ništa ne radimo radi sebe, da je sve ono što je Allah naredio i da je sve njegovo. Očistiti se znači da naše srce postane čisto od svega onoga što je protiv Allahovog učenja i Allahovog šerijata. Znači Allah neće pomoći nikome dok njihove namjere ne budu one namjere koje nam je Allah dželešanu propisao. I kad se totalno predamo Allahovoj volji. Obećani Mesija alejhi selam je rekao ja se ne brinem za razvoj ove zajednice i kaže, tada je zapisano kad je on napisao ovo da u zajednici je bilo oko 400.000. On kaže prava zajednica nije ona koja pruži svoje ruke da uzme bejat. Prava zajednica je kada radi sve ono prema uvjetima bejata. I kada njihovi životi postanu totalno oslobođeni grijeha. Kada se ti ljudi odmaknu od šejtana i postanu Božji i kada ti ljudi ispune dužnosti prema uzvišenom Allahu, dužnosti prema Allahovim robovima, kada ti ljudi šire vjeru. Allah je taj koji krije naše grijehe i kaže ako Allah otkrije te grijehe ljudi, neki ljudi ne bi ni blizu prilazili tim osobama. Božji je atribut da on krije grijehe drugih. Obećani Mesija kaže uzvišeni Allah je satar, onaj koji krije grijehe drugih ljudi i on ih ne govori drugima. Onda
ljudi trebaju da uvijek se mole uzvišenom Allahu. Obećani Mesija kaže, dobro zapamtite, ako vi niste drugačiji od drugih iz drugih zajednica, ako mi Ahmedi koji smo dali bejat nismo drugačiji od drugih ljudi, onda zapamtite da uzvišeni Allah nije ničiji rođak. Zašto da on da nama čast i da nas zaštiti? Ako nemamo razliku od drugih, onda Allah nije ničiji rod da on nama daje neke posebne usluge, a da druge kažnjava. Obećani Mesija kaže, onaj koji napusti sva zla djela, on se smatra pobožnom osobom. Neki ima Božja naređenja isto kao da uđu na jedno uho, izađu na drugo i oni nisu uopšte prema tim Božjim naređenjima, nemaju uopšte poštovanje prema njima. Zapamtite da Bogu ne treba ničija pomoć. Obećani Mesija kaže, zapamtite isto kad se osoba moli ako mu je neko bolestan, žena, dijete i u tom uznemirenom stanju kad se moli uzvišenom Allahu. I uzvišeni Allah je rekao da Allah odgovara onima u tom ožalošćenom, potrešenom stanju. Znači, naše sve dove trebaju da budu u takvom stanju. Obećani Mesija alejhi selam kada sebe reformišete, onda trebate i svoju porodicu da reformišete, da im pomognete. I osoba je odgovorna za reformaciju svoje djece i žene. Obećani Mesija kaže, uzvišeni Allah će dati blagoslove i napredak onoj osobi koja non stop se trudi na Allahovom putu. A ako zastane, onda gubi te blagoslove. Allah nas je naučio molitvi aslihli fi zurijeti, što znači i učini moje sjeme bogobojaznim za mene. Zajedno da se molite za sebe, morate da se molite za svoju suprugu i svoju djecu. Mnogi ljudi prolaze kroz iskušenja kroz njihovu djecu, dok drugi radi svojih supruga. Razmislite da prvu prepreku i prvo iskušenje Adem a.s. je prošao radi žene. Da nas uzvišeni Allah pomogne da mi uspostavimo naše molitve i da očistimo našu imovinu i da povećamo svoje moralno stanje, da radimo dobra djela i da širimo ih, da se klonimo zla i da zaštitimo svoje potomstvo. Poslije izgradnje ove džamije da raširimo pravo učenje Islama ovim ljudima u okolini i da ih približimo da obožavaju jednog Boga. Ovo možemo postići ako samo promijenimo sebe, da nas Allah blagoslovi da ovo uradimo. Sada ću da spomenem neke detalje u vezi džamije. Ovo mjesto smo nazvali Mehdiabad prije. Ovo mjesto se zove Naheb gdje smo izgradili džamiju. Ovdje lokalni džemat je mal. Ovo zemljište je poljoprivredno i kupili smo ga 1989. godine. Dio ovog zemljišta smo iznajmili za poljoprivredne potrebe. Na ovom zemljištu se je nalazila kuća i još jedan objekat. I tu dobili smo dozvolu da je koristimo kao misionarsku kuću. Poslije smo dobili dozvolu da ovaj objekat pretvorimo u džamiju, da izgradimo džamiju. Ova ima 2 sprata i misionar živi na jednom. 2010. dobili smo dozvolu za izgradnju na ovom poljoprivrednom mjestu. Rezultat toga mi smo izgradili 12 kuća, od kojih 2 su kupili Ahmedi, a ostale su prodate.
I onda smo također dobili dozvolu da izgradimo džamiju. Kada su ove kuće prodale, znači od njih smo zaradili i također od neki dio zemljišta je kupljen, prodat drugima. Prije 8 godina ja sam postavio kamen temeljac za ovu džamiju i sada ova džamija je izgrađena. Otprilike 350 kvadratnih metara je veličina džamije i 210 ljudi u njoj može da klanja. Muškarci su na gornjem spratu, a žene su na prvom spratu. Postoji odaje gdje se abdest uzima i tako dalje. Ukupni trošak za izgradnju je otprilike oko 560.000 eura. Lokalni članovi su tu skupili otprilike malo više od 200.000 eura, a ostatak novca je iz projekta gradnja 100 džamija u Njemačkoj, iz te fondacije. Hazur kaže da uzvišeni Allah blagoslovi imovinu onih koji su udijelili za ovaj projekat, također i njihovo potomstvo. I sa ovom izgradnjom da nam Allah pomogne da mi ispunimo dužnosti prema obožavanju više nego i prije. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.